Prema podacima kojima raspolože filijala Nacionalne službe za zapošljavanje u Kragujevcu, na evidenciji je trenutno više od 22.000 nezaposlenih lica. Tokom prethodne godine bilo je oko 17.000 zapošljavanja, što je nešto manje nego u 2014. godini. Najviše posla bilo je za radnike sa metalskim i mašinskim zanimanjima, kao i za ugostitelje, trgovce, ekonomiste i pravnike. Statistički podaci kažu da je bilo negde skoro 17.000 zapošljavanja, ukupno znači broj zapošljavanja nezaposlenih lica, ali tu može da se ponovi i rad na određeno vreme ili rad na privremenim povremenim poslovima, odnosno rad na angažovanje, ali negde 17.000 je bilo zapošljavanja, tačnije 16.927. Najveći broj zapošljavanja je bilo na određeno vreme, nešto preko 11.000, preko 2.000 je bilo na neodređeno vreme, a ostali su bili drugi oblici radnog angažovanja, privremeni i povremeni poslovi, samozapošljavanje i druge vrste radnih angažovanja. U skladu sa Nacionalnim akcionim planom zapošljavanja i tokom 2016. godine biće realizovani različiti programi i mere aktivne politike zapošljavanja, najavljuju u filijali Nacionalne službe u Kragujevcu. Nacionalna služba u skladu sa Nacionalnim akcionim planom zapošljavanja za 2016. i ove godine sprovodi iste aktivne mere politike zapošljavanja kao što su bili i prethodnoj godini, znači pored razno raznih obuka, za aktivno traženje posla, klub za traženje posla, motivacijona obuka za nisko kvalifikovana lica, lica bez kvalifikacije, trening samoefikasnosti, motivacijoni trening za lica koje su ostala bez posla, razne obuke za potrebe tržišta rada u skladu sa potrebama kako nezaposlenih lica, ali tako i poslodavaca. Negde je rađena anketa pa se utvrdilo šta je to što nedostaje nezaposlenim licima da bi lakše došli do zapošljavanja. Osim toga, biće objavljeni konkursi za obavljanje stručne prakse, kao i za programe novog zapošljavanja, samozapošljavanja, konkursi za javne radove, ali i za subvencije za zapošljavanje osoba sa invaliditetom, najavljuju u Nacionalnoj službi u Kragujevcu.